kompanija Telekom demonstrirala mobilnu telefoniju pete generacije. U Čačku počinje sprovođenje javnih radova, samo jedne od mera aktivne politike zapošljavanja. Na fakultetima i visokim školama obeležen Dan studenata. Fudbaleri Borca sutra se u Beogradu sastaju sa ekipom Partizana. Sutra veoma toplo sa maksimalnih 24 stepena. Poštovani gledaoci u zapadnoj Srbiji i dijaspori, dobroveče. Počinje glasnik na programu televizije LAV. Ja sam Biljana Kozoderović. Kompanija Telekom održala je prvu demonstraciju mobilne telefonije pete generacije. U saradnji sa kompanijom Ericsson na praktičan način su predstavljene mogućnosti ove mreže ne samo u mobilnoj telefoniji, već uticaj 5G tehnologije u čitavoj industriji i svakodnevnom životu i radu svih građana. Ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić je rekao da je plan države da se od 2020. godine uvede 5G tehnologija. Dodao je da ona neće zameniti 4G mrežu, već je samo razvijati i dopunjavati sa novim servisima i uslugama. Ono što je neophodno da mi uradimo i naš plan jeste da od 2020. godine uvedemo 5G mrežu, najpre pored autoputeva i do velikih gradova, na isti način kako smo razvijali i mobilne mreže prethodnih generacija, dakle prvo veliki gradovi, autoput, a onda do svih ostalih mesta u Srbiji sukcesivno. Da bi to postigli, neophodno je da u 2019. godini, takav je naš plan, treba da razgovaramo sa telekomunikacionim operatorima, da raspišemo javni poziv, odnosno tender za prodaju još oslobođenog dela frekvencijskog spektra nakon završetka procesa digitalizacije, takozvana digitalna dividenda 2. Radi se o 700 MHz oslobođenog spektra koji je neophodan između ostalog za uvođenje 5G tehnologije. Prema tome, država će se spremati za raspisivanje tog tendera i očekujemo da će biti spremni i telekomunikacioni operatori da tokom 2019. godine taj postupak uspešno okončamo. To je preduslov da bi mogli da govorimo o uvođenju 5G tehnologije. Nije to jedina stvar. Naravno, potrebno je da razvijamo širokopojasnu infrastrukturu, dakle optičke mreže. Srbija će od 22. aprila ove godine ponovo moći da bez carine izvozi u Sjedinjene Američke Države oko 5000 proizvoda i taj povlašćen status važiće do kraja 2020. godine, saopštila je Privredna komora Srbije. Bescarinski izvoz u Sjedinjene Američke Države primenjuje se na najveći broj industrijskih i poljoprivrednih proizvoda, kao i na određene tekstilne proizvode. Načelnik Odeljenja za poreklo robe Uprave carina Srbije Vladimir Filipović rekao je kako se navodi da roba za bescarinski izvoz treba da zadovolji kriterijum porekla. Roba namenjena izvozu mora u potpunosti da bude proizvedena u Srbiji sa najmanje 35% dodate vrednosti i da bude direktno isporučena iz Srbije, rekao je Filipović. A konkurs za sprovođenje javnih radova kao mere aktivne politike zapošljavanja završen je ove sedmice. Projekat će trajati 4 meseca, a na privremenim poslovima biće angažovano oko 130 nezaposlenih lica sa evidencije Nacionalne službe zapošljavanja u Čačku. Za uključivanje u programe javnih radova teže zapošljivih kategorija na području Moravičkog okruga, koje pokriva filijala Nacionalne službe zapošljavanja u Čačku, prijavljeno je 16 projekata koji će obuhvatiti oko 160 nezaposlenih lica. A kada je reč o javnim radovima na kojima se angažuju osobe sa invaliditetom, do sada je podneto 11 projekata za 54 lica sa evidencije Nacionalne službe u Čačku, Gornje Milanovcu, Lučanima i Ivanjici. Kroz ovogodišnju kvotu filijali Čačak omogućeno da angažuje 48 osoba sa invaliditetom u javnim radovima i 78 ostalih kategorija nezaposlenih lica, dakle govorimo o licima koja mogu biti uključena u javne radove. Prvenstveno, ako govorimo o ostalim kategorijama, dakle ne o osobama sa invaliditetom, tu ne postoji veće ograničenje kada je reč o stepenu stručne spreme, odnosno samo prema podnetim zahtevima se i upućuju lica, u zavisnosti od potrebnih zanimanja. Turistička organizacija Čačka konkuriše ove godine za javne radove kroz koje će zaposliti 8 radnika na poslovima održavanja higijene i zelenih površina na području Ovčarsko-Kablarske klisure kojim upravlja.
Takođe, očekuju da će im nacionalna služba odobriti sredstva za jednog pripravnika koji će u turističkoj organizaciji obaviti stručnu praksu. Turistička organizacija nije komunalno preduzeće, ona se pre svega bavi promocijom turizma i očuvanjem životne sredine i ekologije. Da ne bi koristili ljudstvo i sredstva naših komunalnih preduzeća kao što je Gradsko zelenilo i javno komunalno preduzeće Komunalac, mi gledamo da rasteretimo i njihov domen poslovanja, a da angažujemo ljude sa kojima ćemo mi uspeti da održavamo barem koliko toliko tu čistoću. Javni radovi traju 4 meseca, a odluka o tome ko će dobiti sredstva za njihovu realizaciju trebalo bi da bude doneta u narednih mesec dana. Na ovim poslovima najčešće se angažuju lica bez kvalifikacija, kojima naknada za obavljene poslove iznosi 18.000 dinara plus 2.000 dinara za troškove prevoza. Akcionarsko društvo Budimka u stečaju objavilo je javni poziv za izdavanje u zakup zasada jabuka i malina u Požegi. U zakup se izdaje 10 hektara voćnjaka jabuka na potesu Bare sa 36.000 stabala. Uz voćnjak u zakup se daje i 10 bunara za snabdevanje industrijskom vodom za potrebe održavanja zasada. Drugu imovinsku celinu čine malinjaci sorte Heritage i Polka na potesu Suvo polje, od čega je zasad malina u 33 plastenika na površini od oko 41 ar, dok je na površini od 23 ara zasađena malina na otvorenom. Voćnjaci se izdaju na određeno vreme do 30. novembra 2018. godine, navedeno je u tenderskoj dokumentaciji. Ponude se dostavljaju Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika u Beogradu najkasnije do 17. aprila do 12 časova, a javno otvaranje održat će se 15 minuta po isteku roka za dostavljanje ponuda. Za kupovinu požeške Budimke zainteresovano je više od 20 inostranih i domaćih kompanija, a u aprilu se očekuje raspisivanje oglasa za prodaju. A već 2 godine za redom Biznis Inkubator Centar u Sevojnu u saradnji sa Razvojnom agencijom Srbije za nezaposlene žene koje žele da pokrenu sopstveni biznis organizuje program obuke Stub kuće – temelj preduzetništva. Projektom je predviđeno da kroz 25 radionica žene prođu osnovni program obuke pokretanja sopstvenog biznisa i za sada je organizovan na području 5 opština Zlatiborskog okruga – Užice, Kosjerić, Arilje, Bajna Bašta i Požega. Nevena Popović iz Arilje ima 26 godina, završila je visoku ekonomsku školu i do sada je uglavnom radila kao trgovac. Nezadovoljna i poslom i platom, odlučila je da pokrene sopstveni biznis. Tragom informacije da postoji institucija čija je misija postojanja podrška novoosnovanim preduzećima, prvo se obratila Biznis Inkubator Centru u Sevojnu. Iskoristila sam sve što sam naučila u Biznis Inkubatoru na tim njihovim radionicama. Oni su stvarno bili maksimalno profesionalni i ovim putem želim da im se zahvalim, svom osoblju i zaposlenima u Biznis Inkubatoru. Ja sam uz pomoć njih ostvarila svoj san, otvorila sam svoj kozmetički salon. Pomoću njihovih obuka ja sam napravila svoj biznis plan koji sam predala u Nacionalnu službu za zapošljavanje. Od njih sam dobila novčana sredstva u iznosu od 200.000 dinara, uz pomoć kojih sam ja počela taj svoj sopstveni biznis. I Valentina Obradović iz Požege uspešno je prošla obuku iz programa Stup kuće temelj preduzetništva i u fazi je otvaranja sopstvene igraonice za decu. Za decu svih zaposlenih i angažovanih u Biznis Inkubator Centru Sevojnu, Valentina će na Veliki petak organizovati uskršnje farbanje jaja, maštovitu radionicu Išara jaje, oboj svet. Zbog čega mi to radimo? Ovo u stvari predstavlja samo nastavak projekta Stup kuće temelj preduzetništva. Jer sve polaznice koje su bile kod nas nisu prepuštene po završetku ove obuke same sebi. Mi se trudimo da održavamo kontakt sa njima, da sve ono što je njima potrebno u izradi biznis planova ili apliciranja za neka bespovratna sredstva ili za promociju njihove proizvodnje ili usluga koje vrše, da budemo tu njima na raspolaganju. U Biznis Inkubator Centru u Sevojnu pripremi je još jedan veliki projekat koji takođe u centar pažnje stavlja žene. Upravo sa ovim projektom pokušavamo da pomognemo ženi da nađe balans između poslovnog i privatnog života. Da nađemo neke mehanizme koji bi na neke dugoročnije staze pomogle svim ženama da se bolje organizuju i da imaju dovoljno vremena i za građenje sopstvene karijere, ali i za brigu o svom potomstvu. Ovaj projekat realizuje se kao projekat prekogranične saradnje sa partnerima iz Nikšića, Zadra i Budimpešte, potencirajući tako značaj razmene iskustva u početničkom biznisu.
Liste čekanja u Srbiji su prepolovljene, rekao je ministar zdravlja Zlatibor Lončar. On je ukazao da liste čekanja danas postoje samo za pacijente koji nisu hitni slučajevi i mogu da sačekaju, ali da hitni slučajevi ne čekaju. Za određene procedure uvek će biti listi čekanja, kao što je to i u svetu praksa. Na primetbe da postoje poteškoće sa zakazivanjem preko integrisanog, informisanog zdravstvenog sistema u Republici Srbiji, ministar je rekao da svi specijalisti u bolnicama moraju da imaju dovoljan broj termina, zašto su odgovorni direktori ustanova, kao i da on svakog jutra zove call centar za zakazivanje pregleda kod izabranog lekara da proveri da li se odmah javljaju. Dan studenata obeležen je danas i u Čačku. Visoka škola tehničkih strukovnih studija u saradnji sa ostalim visokoškolskim ustanovama sa ovog područja organizovala je humanitarni muzički matine. Cilj ovog događaja je da se studenti druže, zabave, ali i pomognu svojoj drugarici Zorani Stojić. Čačanski studenti na platou ispred Fakulteta tehničkih nauka okupili su se danas da proslave svoj dan, ali i da učine dobro delo. Događaj je humanitarnog karaktera. Sva prikupljena sredstva namenjena su lečenju Zorane Stojić, koja je nedavno doživela tešku saobraćajnu nesreću i trenutno se nalazi na lečenju u Crnoj Gori. Studenti se inače okupljaju, ali ovo je prvi put da je nešto zvanično i prvi put da kažemo ova manifestacija da je neko šireg oblika gde su uključene sve visokoškolske ustanove iz Čačka. Prvenstveno je to Visoka škola tehničkih strukovnih studija, čije je udruženje studenata sam organizator. Studenti su tu koji sami se priključili, prijavili i oni će svirati danas za sve nas. 4. april širom Srbije označava se kao Dan studenata. Ovaj datum obeležava se u znak sećanja na velike demonstracije 1936. godine u kojima je život izgubio student prava Žarko Martinović. Kako ističu sa Visoke škole tehničkih strukovnih studija, ovaj dan je veoma značajan za studente. Ovo je jedna udružena akcija kojom oni pokazuju i svoju društvenu odgovornost i ukazuju na druge probleme studenata. Nije samo ono kao, znate, bore se da se smanji uslov, Bolonja i svi oni problemi kojih prate tokom školovanja, nego se interesuju za druge stvari, društveno su odgovorni i pomažu kada je to potrebno. Milena Stankić, studentkinja druge godine Visoke škole tehničkih strukovnih studija u Čačku, danas je primila nagradu u Domu Narodne skupštine u Beogradu, kao jedan od najboljih studenata Visoke škole strukovnih studija u celoj Srbiji. Ovo priznanje od posebnog je značaja za samu obrazovnu instituciju. Takve studente zaista želimo da promovišemo, da pomognemo i to budu studenti neki koji će izrasti iz naše škole, dalje se školovati i ostati možda i u nastavi na našoj školi. Skup su organizovali studenti Visoke škole tehničkih strukovnih studija u saradnji sa ostalim visokoškolskim ustanovama u Čačku. Ovo je prva organizovana akcija, ali kako ističu, nadaju se da će ih biti još. U okviru 55. Disovog proleća sutra će u sali Skupštine grada Čačka biti predstavljena knjiga u armiranim slogovima Izbor iz poetskog stvaralaštva mladih čačanskih pesnika. U antologiji je zastupljena poezija 15 mladih afirmisanih i neafirmisanih Čačana. Autor zbirke je Milan Gromović, profesor srpskog jezika i književnosti. Književno veče počinje u 19 časova. Pratite Glasnik, ostanite sa nama, slede sportske vesti. Tradicija, iskustvo i znanje na jednom mestu. U našoj školi možete steći neophodno znanje koje vam prenose licencirani predavači, instruktori i ispitivači. Teorijska obuka se izvodi u sali predviđenoj za predavanje, opremljenoj svim neophodnim učilima. Kod nas imate mogućnost izbora instruktora. Plaćanje putem administrativne zabrane na 6-mesečnih rata, čekovima građana ili direktnom uplatom u autoškoli na više mesečnih rata po dogovoru sa kandidatom. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini. Strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Dual kamera za dvostruko bolje fotografije. Motorola Moto X4. MTS. Tvoj svet.
Želite posao vozača kamiona u Americi? Pouzdane poslodavce? Želite da upoznate svet? Imamo rešenje. Truck Driver Akademije iz Čikaga, ogranak u Čačku, vam nudi besplatno polaganje C i E kategorije i obuku za međunarodni transport. Zasnivanje radnog odnosa u firmi za međunarodni transport u Srbiji. A nakon 3 godine iskustva, dobijanje američke radne vize i pravo na rad u Americi. Počnite novu karijeru. Više informacija na 060-475-5171. Truck Driver Academy of Chicago. Ostajući dosledan u svojoj odluci da se sednice upravnog odbora više ne održavaju samo u Beogradu, već i po srpskim gradovima, Davor Štefanek, predsjednik Sportskog saveza Srbije, danas je sa saradnicima posjetio Čačak. Prvi čovek Srpskog sportskog saveza imao je želju da prvo dođe u grad na obalama Zapadne Morave i upozna se detaljnije o radu Čačanskog sportskog saveza koji je osnovan pre nekoliko meseci. Olimpijski šampion u rvanju nije želeo da govori o dnevnom redu današnjeg upravnog odbora u Čačku, ali je napomenuo da će na zvaničnom sajtu Sportskog saveza Srbije sve transparentno da bude saopšteno. Također je dodao kako on i njegovi saradnici nemaju razloga da bilo šta kriju od očiju javnosti. Za sebe kaže da je mlad, ambiciozan, željan dokazivanja i da tačno zna šta hoće. Pa ciljevi su pre svega da imamo sve bolju saradnju sa gradskim sportskim savezima, tako i granskim. I jednostavno sad počinjemo, kako smo renovirali te prostorije, počet ćemo da organizujemo sastanke. U neke gradove ćemo mi ići, pa će doći 5-6 saveza u taj jedan grad, pa ćemo da vidimo problematika kakva je. U nekim gradovima ima problematike, u nekim, hvala Bogu, kao što je Čačak, ne ima. Posjetu čelnika Sportskog saveza Srbije, Čačansko opštinsko rukovodstvo doživljava kao znak podrške za učinjeno u proteklom periodu. Znači nam posjeta čelnika Sportskog saveza, znači nam to što će sednicu upravnog odbora održati u Čačku i to je podsticaj i za sve sportiste Čačka da nastavimo ovim tempom i nadam se da ćemo u buduće i mi imati ponovo olimpijske reprezentativce i, daj Bože, i nosioce medalje. Davor Štefanek planira da u narednom periodu posjeti gradove u kojima još uvek nisu formirani sportski savezi, kako bi u razgovoru sa gradonačelnicima i predstavnicima lokalne samouprave rešio taj problem. Naime, Zakon o sportu jasno precizira da svaki grad mora da ima uredno registrovan sportski savez. A fudbaleri Borca u okviru 30. kola Superlige Srbije, posle koga sledi play-out, sutra u Beogradu gostuju ekipi Partizana. Izabranici Vladimira Stanisavljevića, ohrabreni dobrim igrama i pobedama u protekla 2 kola u prestolnicu, putuju čvrsto rešeni da osvoje bar jedan bod. Način na koji su Zoćević i družina odigrali utakmice protiv Bačke i Mačve, iako po snažnim psihološkim pritiskom da jednostavno moraju da osvoje svih 6 bodova, potvrdio je da crveno-beli i tekako posjeduju kvalitet i da im nipošto nije mesto na dnu tabele. Pošto su se konačno ratosiljali Fenjera, iskušenje u prestonici dočekuju u sjajnom raspoloženju i uverenju da su kadri da načine podvig i kući se vrate neporaženi. Imamo snage i kvaliteta da ne budemo otpisani i da budemo u igri do samog kraja. Znači da probamo da ostvarimo, kako smo već zacrtali, neki naš cilj. Raspoloženje je u ekipi dosta dobro, radimo na tome. Znate sami, dižemo formu, što je evidentno, iz utakmice u utakmicu. Još uvek, sigurno mogu da kažem, tražimo neki model igre koji je potreban da ekipa odre na većem nivou. Sve u svemu, Megdan sa crno-belima za Čačene je došao u pravi čas i zato njega niko u redovima Moravskih Zebri ne doživljava kao meč u kome nemaju ništa da izgube, nego meč u kome mogu fino da profitiraju. Ujedno 90 minuta na travi stadiona u Humskoj iskoristit će na optimalan način kako bi se pripremili za prestojeći play-out u kome će rešavati superligašku sudbinu. Sigurno jako dobra provera za nas pred početak play-outa. Pobedama nad Bačkom i Mačvom pokazali smo da se nalazimo u dobroj formi i da spremni dočekujemo play-out. Nadam se da ćemo sve taktičke zamisli koje od nas bude zahtevao šef stručnog štaba ispuniti
i doći do bodova na JNA. Atmosfera u ekipi je pozitivna kako u ekipi, tako i u klubu. Utakmica između Partizana i Borca igra se sutra na stadionu u Humskoj i počinju 17:00. U posljednjem kolu ligaškog dela prvenstva Košarkaške lige Srbije, ekipa Zlatibora sutra od 18 sati u sportskoj dvorani Vajtaj na Zlatiboru dočekuje ekipu Dinamika iz Beograda. Dinamik je prvoplasirana ekipa, a Zlatibor je već obezbedio plasman u Superligu. Rezultati ove utakmice će uticati na konačan plasman i Zlatibora i Dinamika na to u kojoj će grupi igrati Superligu. U Srbiji će sutra jutro u većini predela biti vedro, dok će na jugu i istoku biti oblačno. Tokom dana u većem delu Srbije očekuje se smena sunčanih i oblačnih intervala. Minimalna temperatura biće od 8 do 14 stepeni, maksimalna dnevna od 8 do 24 stepena, uveče u padu. U četvrtak promenljivo oblačno vreme sa povremenom kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Oblaci se premeštaju sa zapada na istok. Više kiše bit će kasnije popodne i krajem dana. Vetar slab južni, a popodne u skretanju na zapadni. Pritisak oko normale i u opadanju. Minimalna jutarnja temperatura od 6 do 9 stepeni, a maksimalno od 19 do 21 stepen. Na Zlatiboru i Tari do 15 stepeni. U petak hladnije sa kišom povremeno, u subotu promenljivo oblačno s prestana kiše. Od nedelje sunčano i sve toplije. Vreme je da se podsjetimo najvažnijih vesti dana. Kompanija Telekom demonstrirala mobilnu telefoniju pete generacije. U Čačku počinje sprovođenje javnih radova, samo jedne od mera aktivne politike zapošljavanja. Na fakultetima i visokim školama obeležen Dan studenata. Fudbaleri Borca sutra se u Beogradu sastaju sa ekipom Partizana. Sutra veoma toplo sa maksimalnih 24 stepena. Toliko u glasniku. Hvala na pažnji i želim vam prijatno večer.